Tokom 2015. godine u BiH je registrovano 13 novih slučajeva HIV-a, 10 u Federaciji BiH i 3 u Republici Srpskoj. Među registrovanima najčešće su muškarci, čak 79%. 50% registrovanih su heteroseksualci, 31% homobiseksualci, 6% injekcioni korisnici droga. Podaci su Udruženja građana Akcija protiv SIDE. O AIDS-u i polno prenosivim infekcijama bilo je riječi danas na Svjetski dan borbe protiv SIDE i na javnom času koji je održan u Bijeljinskoj gimnaziji Filip Višnjić u organizaciji školske sekcije Crvenog krsta. A koliko danas o HIV-AIDS-u i opasnosti koju ova bolest sa sobom nosi znaju populacije koje su najviše izložene riziku od HIV infekcije. Smatram da većina vršnjaka nije dovoljno upućeno ove teme i da bi svakako trebalo da počnu što prije da se informišu. Mislim da to nekako ne shvataju ozbiljno i misle da se to nalazi tamo negdje, nisu svjesni da toga zapravo imaju i kod nas i u Bijeljini i u nekom širom okruženju, tako da svakako trebalo bi da počnu da vode računa. Pa relativno smo svjesni, sve zavisi od osobe do osobe, neko to ne shvata za ozbiljno, neko zaista shvati za ozbiljno i razmisli na tu temu što zapravo može da mu se desi ako ostane HIV pozitivan. Da bi se u buduće promijenio dosadašnji negativan istorijski kurs, neophodna je konstantna kontrola i prevencija od ove bolesti. Šta se može zapravo desiti ako dođe do oboljenja? Ako budeš HIV pozitivan, kako možeš to da spriječiš? Zapravo to se ne može spriječiti. Kada si jednom HIV pozitivan, ti ostaješ HIV pozitivan. Samo što se ta simptom ne reaguje odmah, već nakon, kod nekog reaguje brže, kod nekog sporije. Ono što je jako bitno je da se na vrijeme informišemo, jer informisan je ključ prevencije. I naravno da vodimo računa da mijenjamo često svoje partnere i obavezno da koristimo prezervative, jer je to jedina metoda zaštite koja štiti i od polno prenosivih bolesti većine njih barem. U Srpskoj je ukupno registrovano 96 osoba sa HIV-AIDS-om, dok je do marta ove godine u svijetu registrovano 37 miliona ljudi koji žive sa HIV-om, a novo inficiranih u prošloj godini je 2 miliona. Od posljedica SIDA od 2000. godine umrlo je 25 miliona ljudi.